Stranka Pravde i pomirenja pod sloganom Amanet Muftin, predsjednik Munip Usame Zukorlić, pobjedila je na lokalnim izborima u Sjenici, rekao je predsjednik te stranke. Dodao da će ta stranka sa njenim prijateljima, prije svega iz grupe građana bez diskriminacije i sa srpskim partnerima, raditi na formiranju nove vladajuće većine. Dobrodošli su i ostali politički faktori, pod uslovom da se oslobode kriminalaca iz svojih redova i onih koji su napravili štetu sjeničkoj vlasti u proteklom periodu. Pred nama je razvoj Sjenice i u narednom periodu ćemo raditi na projektima i nastaviti sve ono na čemu smo radili. Posle ovih izbora i iz opozicije napravili ozbiljan rezultat i tim je pobjeda u Sjenici dobila na značaju. Zukorlić istakao da pored svih udara i izazova u Tutinu kojih je bilo u tom odboru, i dalje su najjača u ovom trenutku opoziciona stranka. Uspjeli smo da sačuvamo i snagu i da ostanemo ozbiljan politički faktor. Mogu slobodno da kažem da je ova stranka čudo. Pored svih izazova, od preseljenja lidera i osnivača, pored svih fitneluka koje smo preživjeli, stranka nastavlja ozbiljno da pravi rezultate. Od ovog trenutka stavljamo tačku na disoluciju naše stranke i otvaramo stranicu unifikacije i naše stranke i političkih prilika u Sandžaku i generalno našeg naroda. To će nam biti programski cilj za naredne 4 godine. Dodao da je poziv za formiranje nove vladajuće većine u Tutinu upućen svima. Želja nam je da Stranka Pravde i pomirenja doprinese razvoju Tutina. Tutin je sada na prekretnici, na raskrsnici između puta propadanja i zaostalosti kojim je išao do ovog trenutka i puta projekata i razvoja koji može da pođe od ovog trenutka. Zukorlić je kazao da će SPP u Bujanovcu imati 2 odbornika, u Subotici u koaliciji sa Demokratskim savezom Hrvata u Vojvodini 3, dok su u Beogradu uspjeli da kampanjom skrenu pažnju na položaj pripadnika nacionalnih manjina. Mi sada, nadam se, ulazimo, zaplovit ćemo u narednih 2,5 godine, gdje ćemo se isključivo posvetiti projektima, radu na terenu i rezultatima. Na pitanje novinara Sandžak televizije šta očekuju, u kakvoj poziciji će naći lokalnu samoupravu u Sjenici, te da li postoji mogućnost da će se na stolu naći nova dugovanja koja je napravila Sandžačka demokratska partija, odgovorili su: mi ne znamo što ćemo da zateknemo tamo. Pola godine nismo bili na vlasti. Može da se desi da opet neke fakture stignu, da opet, pa onda da se bavimo naredne 2 godine opet s vraćanjem dugova. Ja se nadam da toga neće biti i da ćemo moći odmah da krenemo sa projektima. Ja bih volio da dođe dan kada se bude otplatili svi dugovi, da može godišnje, mjesečno da se asfaltira iz budžeta opštine. Koliko bude dugovanja, šta su koraci? Koraci? Ja ne znam, možemo li mi neke krivične prijave da pišemo, mislim. Ovo nema smisla ako budemo morali konstantno da se bavimo vraćanjem dugova. Da li je moguća saradnja sa SDA Sandžaka, a na osnovu potpisanog sporazuma o formiranju većine u Bošnjačkom nacionalnom vijeću, Zukorlić je rekao da treba prvo da se koalicioni partner izjasni da li taj sporazum još uvijek važi. Mi jesmo zainteresirani za saradnju sa svim političkim faktorima koji su dobili legitimitet od ovog naroda. Nama su programski ciljevi broj 1. I želimo da ostvarujemo naše programske ciljeve sa kim god. Mi imamo saradnju i sa SNS-om u Beogradu, a imamo i saradnju sa SDA u Vijeću. I ne bježimo od saradnje, ne želimo kriminalce u vlasti. Dakle, ljudi koji su poznati kao korumpirani. Dakle, to nam je crvena linija koju ne želimo da prelazimo, i neke ljudi koji su onako dokazane štetočine političke.
poručio da je stav o genocidu u Srebrenici jasno iznosio tokom kampanje, ali da tu osjetljivu i bolnu temu za Bošnjake ne treba koristiti za jeftine političke poene.